Do odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Federalni zavod isplaćivao je pogrebne troškove za korisnike sa prebivalištem u Federaciji BiH i Brčko distriktu. Podsjećaju u Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja Republike Srpske, navodeći da će Federalni penzijski zavod u buduće morati da isplaćuje pogrebne troškove i korisnicima sa prebivalištem u Republici Srpskoj. Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine zapravo glasi da će se u predmetnom pitanju isplate pogrebnih troškova ponašati, odnosno postupati na istovjetan način za područje cijele Bosne i Hercegovine, to znači Republike Srpske, Federacije BiH i Brčko distrikta. Naime, do sada to nije bilo. Apelant iz Sarajeva, sa prebivalištem iz Sarajeva, podnio je apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine u pogledu da je taj apel prethodno upućen kantonalnom sudu, a kantonalni sud u Sarajevu ka Ustavnom sudu BiH, u kome se navodi da Federalni zavod kao nosilac osiguranja za područje Federacije BiH ne vrši isplatu pogrebnih troškova u skladu sa pravilnikom i u skladu sa zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju u smislu poštovanja pravnih propisa. Naime, Federalni zavod do odluke Ustavnog suda nije isplaćivao pogrebne troškove za korisnike koji imaju prebivalište na području Republike Srpske, već je isplaćivao samo za korisnike koji imaju prebivalište na području Federacije i Brčko distrikta. Ovom odlukom Ustavnog suda naloženo je i tako će biti dopunjeno u zakonu o penzijsko-invalidskom osiguranju kao i u pravilniku Federalnog zavoda da se u buduće moraju isplaćivati pogrebni troškovi svim korisnicima, to znači i korisnicima u Republici Srpskoj. Penzijski fond Republike Srpske pogrebni trošak isplaćuje oduvijek svim korisnicima bez obzira na prebivalište. Pogrebni trošak je definisan i zakonskim propisima kao i nižim propisom, odnosno pravilnikom pobliže. Republika Srpska odmah poslije rata isplaćuje taj trošak koji je tad iznosio recimo 105 maraka u to doba, to je bio novac prilično prilične vrijednosti, kao što sada recimo isplaćuje Republika Srpska za svaki slučaj smrti korisniku 500 maraka. Taj iznos, posjetit ću, datira od 2001. godine. On je svakako te godine vrijedio mnogo više nego što je danas, ali i danas redovno Republika Srpska isplaćuje rečeni iznos svakom korisniku. Kada to malo jednostavnije pogledamo i sagledamo celokupno, onda je ovo potpuno očekivana i ispravna odluka koja više ne dopušta različito postupanje prema korisnicima u zavisnosti od prebivališta. Joksimović dodaje da na godišnjem nivou Fond penzijsko-invalidskog osiguranja Republike Srpske za ovu namjenu izdvaja 6,2 miliona maraka. Mi smo postupali na pravilan i zakonit način isplaćujući pogrebni trošak, odnosno naknadu pogrebnog troška svim korisnicima bez obzira na prebivalište. Znači i onima koji su imali prebivalište u Republici Srpskoj, isto tako onima koji su imali prebivalište u Federaciji BiH i Brčko distrikt. To nisu ni malo mala sredstva, negdje na godišnjem nivou je to oko 6 miliona što se tiče Republike Srpske. Slično je i u Federaciji, odnosno proporcionalno oni imaju veći trošak zato što i korisnika gotovo duplo više nego u Republici Srpskoj. Ali recimo Republika Srpska što se tiče samo pogrebnog troška, to je negdje oko 6,2 miliona na godišnjem nivou. Govoreći o visini ove naknade u Srpskoj, on napominje da je u početku to bio iznos od 105 maraka, a sada je, kaže, 500 maraka. Da, u sklopu brige za socijalno i materijalno stanje, svakako da se ima u vidu potreba da se razmišlja i o tome, jer postojeći iznos od 500 maraka datira već 22 godine. Tako da je realno da se, kad se sagledava materijalno stanje, a prvenstveno tu aktivnost vodi udruženja penzionera, ima u vidu i potreba da se napravi poboljšanje i na ovom planu. Penzioneri u Srpskoj, kada je o redovnosti isplate penzija riječ, razloga za brigu nemaju. Prije nekoliko dana završena isplata junske penzije za 285.528 korisnika penzijskog fonda Srpske. Ovom isplatom obuhvaćeno je 229.624 korisnika u Republici Srpskoj, a van Republike 55.904 korisnika prava.
Isplata penzija ide potpuno ili apsolutno redovno, ona se završava i okončava čak i prije onih uobičajenih datuma. Mi isplaćamo penziju 10. mjesecu za prethodni mjesec, 8. i 9. okončana isplata penzije za juni mjesec, tako je bilo i mjesecima, pa čak i godinama unazad, tako da sa te strane, što je primaran posao Fonda PIO, je odlučivanje o pravima i isplata penzije, sve funkcioniše na odgovarajući pravilan način i blagovremeno. Prosječna penzija u Republici Srpskoj iznosi 592,71 marku i čini 42,26% prosječne plate u Republici Srpskoj. Iznos najniže penzije za staž od 40 i više godina je 601,35 maraka ili 42,86% prosječne plate u Republici Srpskoj. Za puni staž osiguranja od 40 godina prosječna penzija za jun iznosi 884,21 marku, što je 63,06% od prosječne plate u Republici. Iznos najviše penzije za jun u Republici Srpskoj je 3228,64 marke. Prihod po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje u junu bio je 117,06 miliona maraka.